Za većinu ozbiljnih poznavalaca i kolekcionara old timera i klasičnih vozila, jesen, odnosno kraj oktobra, je vreme rezervisano za čuveni skup Automoto de Epoca. Radi se o sajmu starovremenskih vozila koji se već po 35. put održava u Padovi. Iako je ovaj sajam jedan od najvećih u Evropi i mesto na kome se može videti više hiljada vozila, od najstarijih sačuvanih primeraka do novih i ekskluzivnih modela, nismo sigurni da je termin sajam najbolja odrednica. Naime, Auto Moto de Epoca je prvenstveno velika manifestacija u okviru koje su brojne prezentacije i izložbe, konferencije za štampu kao i velika Bonhams aukcija. Kao i prethodnih godina, ekipa magazina Top Speed je bila prisutna i donosi vam detaljan izveštaj. Jedna od prvih stvari koja je mogla da se primeti i vidi porast broja posetilaca prema zvaničnim podacima, za 4 dana od 25. do 28. oktobra ove godine, kroz zajamske hale prošlo je više od 120.000 ljudi koji su razgledali više od 4.000 izloženih automobila. Iako ove brojke zvuče impozantno, tek kada se nađete u nekoj od sajamskih hala prepunih skupocenih modela, dimenzije ovog događaja vam budu jasnije. Pored veće gužve i bolje ponude, ove godine smo primetili i osetan skok cena vozila. Opšte je poznato da su oldtimeri skuplji iz godine u godinu i da je ovo odavno prestao da bude hobi i prerastao u igru investicija sličnu berzi ili trgovini deonicama. Ovakav skok ipak zaista nije bio očekivan. Interesantno, na Bonhams aukciji održane u okviru sajma dosta ponuđenih automobila nije dostiglo tražene svote i povučeni su iz prodaje. To samo sugeriše da su prodavci ti koji pumpaju cene dok su kupci i dalje rezervisani i odlučuju se za kupovinu samo najkvalitetnijih primeraka. Kao i svake godine, Porsche, Mercedes, a naravno i domaći Fiat i Alfa Romeo imali su zapažene nastupe predstavljajući modele iz svoje bogate istorije. Porsche je slavio 70 godina postojanja fabrike, a Fiat je iskoristio priliku i predstavio najnovije specijalne edicije Alfe, pored trkačkih modela iz prošlosti. Sve u svemu mnogo interesantnih vozila i nekih prošlih vremena.